Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Ušli smo u ono letnje računanje vremena, obično kada krene Hronika još uvijek je mrak, međutim sada je nešto drugačije. Tokom cijelog dana, da kažemo, i prijatno, ali i hladno, mnogo vetra. Kažu meteorolozi da nas očekuje poboljšanje vremenskih prilika narednih dana, već polako, iako smo kalendarski već u proleću, da će biti mnogo, mnogo bolje i prijatnije za boravak na polju. Naravno, budite uz nas kako biste bili dobro informisani danas najnovije informacije koje su vezane za epidemiju koronavirusa, novi podaci i sa teritorije praktično cele Srbije, novi podaci sa sajta Ministarstva zdravlja, još 53 novo potvrđene slučaje obolevanja sa teritorije okruga. Počet ćemo Hroniku i sa lepim vestima, nećemo samo govoriti o epidemiji. Beli su pobedili lidera prvenstva imenjaka iz Kragujevca rezultatom 1-0. Mogli ste to da vidite u direktnom prenosu na našem programu. Naravno, tokom emisije ćemo i o tome govoriti. Ali bit će reći i o makaron modi koja počinje proizvodnju u Pirotu. Ono što smo dobili kao zvaničnu informaciju od vlasnika kompanije Safeta Saglama je da je sa 200 radnika su potpisani ugovori, pričat ćemo i o školstvu, pričamo i o deponiji, naravno tu su i vesti vezane za upis đaka, tačnije dece u prvi razred i upis dece u vrtiće. Ove godine isto elektronskim putem, mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih ne 30, nego bar 40 minuta. Idemo sa vestima dana. Upravljanje otpadom, a ne samo njegovo odlaganje, cilj lokalne samouprave i deponije. Javni prevoz u Pirotu od 1. aprila obavljaće Maxatours i Autokodex. Biblioteka dobila pola miliona dinara od resornog ministarstva za projekat Zavičajna digitalna kolekcija. Beko parne stanice po super ceni. Tehnomedia.rs. Kad ugledaš krov svoje kuće, znaš da je tu tvoj dom. To je mesto gde voliš, rasteš, stvaraš i planiraš. Razmisli, da li je svaki posetilac gost? Da li je ova veština koja ti je potrebna? Da li ovako zamišljaš letovanje? Da li je komšija raspoložen za kafu? Ko ti čuva kuću? Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Svaki 10. stanovnik Pirota je u stanju socijalne potrebe. Preko 20% stanovništva su ljudi stariji od 65 godina. Ne postoje precizni podaci o broju samohranih roditelja, kao ni o broju osoba sa smetnjama u razvoju. Čak 90% Roma u Pirotu je nezaposleno. Pojedine kategorije stanovništva nevidljive su u lokalnoj zajednici. Podizanje kvaliteta života licima koja su u stanju socijalne potrebe višestruko je značajno kako za njih same, tako i za bliže okruženje i širu društvenu zajednicu. Podržite inicijativu da svako dobije svoje mesto pod suncem. Beko parne stanice po super ceni. Tehnomedia.rs. Hroniku počinjemo novim vestima koje smo dobili iz Zavoda za javno zdravlje. Epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu ocenjuje se kao nepovoljna sa tendencijom prelaska u vanrednu. Juče i danas, prema posljednjim podacima Zavoda, potvrđene su još 53 osobe pozitivne na koronavirus. Pirot 27, Dimitrovgrad 3, Babušnica 4 i Bela Palanka 19. Danas uzorkovana i poslata na analizu 73 brisa. Naložena je mera kućne izolacije za 77 osoba, ukinuta za 31. U dane vikenda u COVID ambulanti doma zdravlja obavljen je 261 pregled, od kojih 112 prvih i 149 kontrolnih. Povećava se i broj hospitalizovanih. Na lečenju u opštoj bolnici Pirot su 53 bolesnika, najveći broj iz Pirota 29, 14 iz Dimitrovgrada, 4 iz Babušnice, 7 iz Bele Palanke, saopštavaju iz Zavoda. I još jednom podsjećaju da je neophodno poštovanje protivepidemijskih mera, naravno vakcinacija je tu kao jedna od
metoda kojom se staje na put epidemije. Od početka vakcinacije, zaključno sa 28. martom, vakcinisano je 16.831 osoba u okrugu. Od tog broja 12.587 lice primilo obe doze vakcine. A prema posljednjim podacima Ministarstva zdravlja, od testiranih 14.079 građana, koronavirus potvrđen je kod 4.512 osoba. Nažalost, bitku sa COVID-om izgubila je 41 osoba. Broj hospitalizovanih raste, 7.116 pacijenata je hospitalizovano u Srbiji, 252 osobe su na respiratorima. Može se vidjeti na, da kažemo, u šemi Ministarstva zdravlja. Oni svakodnevno u 15 sati ažuriraju podatke i objavljuju presek za 24 sata. I kapaciteti COVID klinika u Nišu su preopterećeni. Trenutno je hospitalizovan 341 pacijent, što je za 22 više nego prethodnih dana, kaže direktor ovog univerzitetskog zdravstvenog centra Zoran Perišić. Dodaje da se očekuje da vojna bolnica uđe u COVID sistem sa oko 90 postelja, kako bi se rasteretio klinički centar, zbog čega je važno da čujemo i ove podatke, zato što je ovo ustanova tercijarnog ranga i ukoliko opšta bolnica Pirot ima potrebe, ona šalje pacijente u Niš. Međutim, oni već dugo rade u COVID sistemu i hospitalizuju pacijente sa srednje teškom i teškom kliničkom slikom. Da pogledamo prilog. U toku prethodnog dana na COVID klinikama u Nišu hospitalizovano je 40 novih pacijenata. Situacija je zabrinjavajuća, kaže za Zonu Plus direktor Univerzitetskog kliničkog centra Niš Zoran Perišić. Kapaciteti su nam maksimalno napregnuti i ima mjesta još uvijek, ali je taj broj sada zaista jako mali. Očekujem da će danas da nam se pridruži vojna bolnica sa svojim kapacitetima, negde možda 80-90 mjesta za lečenje, što će nam biti dragoceni predah da možemo da izdržimo. Imamo ljude, razboljevaju se ljudi, odsustvuju, ali ono što je najstrašnije je što broj novozaraženih ne opada. Što je jučerašnji procenat koji će danas biti objavljen, novozaraženih 50% od broja testiranih. To je stravično. I to je nešto što će dati reperkusiju na udar na klinički centar za 5-7 dana. Sve neophodne opreme i lekova ima dovoljno, kaže Perišić, i dodaje da je trenutno 11 dece u COVID bolnici, ali da su u dobrom stanju. Ima svih starosnih dobi, dominira starija populacija, preko 60-65 godina dominira, nažalost oni su najčešće među onima kod kojih se bolest fatalno završi. Kod njih je uglavnom epidemiološki nejasno kako su se zarazili i uglavnom svi pominju nekog mladinca u kući koji postoji tu, koji se nije testirao, koji se kreće drugačije nego oni. Perišić ističe da među obolelima ima i onih koji su primili vakcinu, ali da su se razboleli u periodu kada još nisu stigli da stvore imunitet. Ima hospitalizovani koji su primili vakcinu i revakcinu. Taj period nakon revakcine nije prelazio u našim uslovima 2 nedelje. Tako da smo i granicu koju smo postavili za bezbednost nakon revakcine negde na 3 nedelje, pošto nakon tog perioda nismo imali zaražene osobe koje su dobile revakcinaciju. I kad se posle vakcine pacijenti zaraze, oni su kod nas imali uglavnom lakšu kliničku sliku, uglavnom kaže. U COVID ambulantama dnevno se i dalje javlja do 1500 građana, od kojih se trećina prvi put javlja sa simptomima koji ukazuju na COVID infekciju. U nastavku hronike govorimo o radu regionalne deponije, tačnije značaju upravljanja otpadom. Svrha deponije je ne samo njegovo odlaganje. Regionalna deponija u Pirotu je na mapi gradova koji se ističu u zaštiti životne sredine. Danas je Ministarstvo zaštite životne sredine uplatilo još 70 miliona dinara za završetak radova na izgradnji linije za sekundarnu separaciju otpada. Upravljanje otpadom, a ne samo njegovo odlaganje, cilj je lokalne samouprave i regionalne deponije, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Do sada su realizovani brojni projekti za primarnu selekciju otpada, a Pirot će uskoro postati jedan od retkih gradova u Srbiji koji ima liniju za sekundarnu separaciju otpada.
Prva faza izgradnje postrojenja za sekundarnu separaciju komunalnog otpada na deponiji je završena. Vrednost investicije je 264 miliona dinara. Do sada su uložena 132 miliona. Sredstva su izdvojili Ministarstvo zaštite životne sredine, grad Pirot i regionalna deponija. Uskoro će biti instalirana neophodna oprema. Za to nam je potrebno negde oko 130-140 miliona dinara. Dobili smo od ministarstva, danas je uplaćeno 70 miliona dinara po sporazumu koje je moj zamjenik potpisao u Ministarstvu zaštite životne sredine. Pored toga, 32 miliona dinara koje je ministarstvo pred kraj prošle godine uplatilo gradu Pirotu za potrebe regionalne deponije ćemo prenameniti za to postrojenje, za završetak tog postrojenja, to je ukupno 102 i mi smo u obavezi zajedno sa deponijom da otprilike još 30 miliona dinara odvojimo, tako da će biti to sav novac koji će biti upotrebljen za završetak postrojenja za sekundarnu separaciju otpada. Vasić očekuje da ovo postrojenje bude u funkciji do kraja godine. Regionalna deponija u Pirotu na mapi je gradova koji se ističu u zaštiti životne sredine. Izgradnjom kompostane sav biorazgradiv otpad se pravilno odlaže, čime se stvaraju uslovi za dobru cirkularnu ekonomiju, ističe gradonačelnik. Sagledavajući čak i potrebe budućeg postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda koji će imati mulj kao ostatak prerade vode, da taj mulj također odložimo u kompostanu, da ne odložimo na deponiju, da ne znamo šta se njim ne radimo, nego u kompostanu i da zajedno sa biorazgradivim otpadom pravimo dobro đubrivo za njive, za bašte, za rasadnike, za travnjake itd. Dakle, cilj nam je da mnogo bolje upravljamo otpadom nego što smo to nekad radili i u odnosu na kako sada upravljamo. Dakle, da smanjimo količinu otpada koji se odlaže, a da maksimum otpada ide u sekundarnu separaciju, u biorazgradivo i u kompostanu. Do kraja godine biće podignuta i brana kako bi se stvorili uslovi da deponija u Pirotu dobije drugo telo, čime se odlaganje otpada osigurava za period od 15 godina. A firma Makaron Moda 1. aprila počinje proizvodnju u Pirotu, rekao je za televiziju Pirot vlasnik kompanije Safet Saglam. On dodaje da su već potpisani ugovori sa određenim brojem radnika i da je završeno oko 95% radova na opremanju hale u nekadašnjoj fabrici alatnih mašina Lola Sarlah. Makaron Moda je ekskluzivni proizvođač brendirane robe za inostrana tržišta. Ova firma od 2019. posluje u Velikoj Plani, a otvaranjem pogona u Pirotu širi svoje proizvodne kapacitete kako bi mogla da zadovolji potrebe tržišta i inostranih partnera. 200 radnika će biti zaposleni, već ugovor smo napravili, oni će da počnu. I po 7%, ćemo do 500 radnika da primimo. U Velikom Planu nemamo puno radnika, mi prostora ovde imamo, ali nemamo dovoljno radnika i zato smo morali da otvorimo jedno drugo mesto i to smo odlučili u Pirot, zašto ima radna snaga. U Velikom Planu je oko 180 do 200 radnika. U Velikom Planu samo će da se jakne šije, a u Pirot ima sportski program i jakne. Još jedna, da kažemo, nova informacija. Javni gradski i prigradski prevoz od 1. aprila obavljaće konzorcijum Autokodeksa i Maxa Tursa. Organizovanje prevoza definisano je ugovorom o javno-privatnom partnerstvu. Posle izrade koncesionog akta i dobijanja saglasnosti Komisije Ministarstva financija, nacrt ugovora usvojili su i odbornici Skupštine grada na posljednjem zasedanju lokalnog parlamenta. Predstavnici grada Pirota, Autokodeksa iz Beograda i Maxa Tursa iz Pirota potpisat će ugovor o javno-privatnom partnerstvu o organizovanju i obavljanju gradskog i prigradskog saobraćaja na teritoriji Pirota na period od 8 godina. Od 1. aprila konzorcijum ova dva preduzeća zvanično je zadužen za taj posao. Ugovorom je predviđeno da se zadrže sve postojeće linije, 13 prigradskih i 6 gradskih. Ugovorom su definisani uslovi pod kojima će se obavljati prevoz u delu organizacije, znači postojeće linije se zadržavaju, nema ukidanja nekih linija, ugovorom je precizirano da javni i privatni partner mogu u slučaju pojave potrebe vršiti predefinisanje, da tako kažem, postojećih linija ukoliko se ukaže potreba da do određene fabrike ili zbog drugačije organizacije školske nastave da se koriguju
postojeće, da se dodaju nove linije ili da se ukidaju neke linije ukoliko su nerentabilne, ali kažem, to je uz obostranu saglasnost. Cene prevoza ostaju iste. Ukoliko bude potrebe da se one koriguju zbog povećanja cene goriva ili drugih poskupljenja, prevoznici će morati da dobiju saglasnost gradskog veća. Pravo na povlašćene cene karata i u buduće će ostvarivati određene kategorije stanovništva. Penzioneri koji imaju do 20.000 dinara imaju 100% besplatan prevoz za određenu liniju. Oni od 20 do 30.000 dinara imaju 50% umanjenja cene prevoza. Penzioneri sa teritorije seoskih naselja, bez obzira na iznos penzije, imaju povlašćeni prevoz. Takođe, osobe starije od 65 godina koje nisu na evidenciji Republičkog fonda penzionog osiguranja, znači nisu penzioneri. I ono što već godinama imamo praksu, znači Savez slepih, gluvih, nagluvih, ratni vojni invalidi. Grad Pirot iz budžeta godišnje izdvaja 35,2 miliona dinara za subvencionisanje javnog, gradskog i prigradskog prevoza. Pored ovog, Pirot je kroz javno-privatno partnerstvo realizovao još dva projekta. Sledi blok posvećen obrazovanju, počinjemo ga lepim vestima iz tehničke škole. Ekipa ove škole osvojila je prvo mesto na konkursu Evropa i ja u kategoriji multimedije. Konkurs je raspisan u okviru Evropskog dnevnika 2020-2021. koju je organizovala delegacija Evropske unije u Srbiji. Učenici ove škole su povezali znanje iz sociologije i web programiranja. Tema je realizovana putem web sajta kao strateška web igra zabavno-edukativnog karaktera. Cilj igre je upravljanje virtualnom Srbijom kako bi ona ostvarila uslove za ulazak u Evropsku uniju. Na projektu su radili učenici Lazar Mančić, Jovan Stanišić i Veljko Đorđeva. Njihovi mentori su bili profesori Bojan Ćirić i Aleksandra Manić. Učenici ove škole su osvojili prvo mesto i odlukom petočlanog žirija i publike. Na naredne minute emisije posvećujemo upisu dece u prvi razred. Epidemiološka situacija neće pomeriti ovaj veoma važan posao. Upis prvaka za narednu školsku godinu počeće u predviđenom roku od 1. aprila. O ovoj temi moja koleginica Vanja Mijalkova prepodne je razgovarala sa direktorom osnovne škole Bukaradžić, Tugomirom Cvetkovićem. Mi smo u osnovnoj školi Vukaradžić, ovog jutra moj sagovornik je direktor škole Tugomir Cvetković. Dobro jutro i hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za gledalce televizije Pirot. Dobro jutro, hvala i vama što ste došli da nas posetite i da informišete javnost o našem radu. Mnogo je aktuelnih tema, naročito što se tiče obrazovanja. Osnovna škola Vukaradžić jeste onako uvek među prvima, tačnije učenici, kada su u pitanju takmičenja. Ono što je trenutno aktuelno, pričat ćemo kasnije i o samoj epidemiološkoj situaciji, jeste upis prvaka. Čujemo kako to teče i koliko će mesta biti za buduće prvake. Pa upravo ste, upis đaka prvaka je u toku. Mi možemo da budemo apsolutno zadovoljni, imamo oko 90 već upisanih. Vi znate da sad data mogućnost je aktualna, mogućnost je elektronski upis, da roditelji ne moraju da dolaze u školu, mogu sve izvršiti upis elektronskim putem preko portala e-uprava. To im je omogućeno. Na takav način isto mogu da zakažu testiranje koje već počinje od naredne nedelje, će početi testiranje đaka prvaka. U dogovoru sa stručnom službom, psihologom i pedagogom, oni će dobiti satnicu kad i u koje vreme mogu da dovedu svoju decu i onda završavaju sve. Tad mogu da dobiju i knjige odmah ako žele, jer smo naručili i knjige za đake prvake. Kako sada ide što se tiče nabavke udžbenika, preporuka? Znamo da smo i ranijih godina pričali o tome, u zavisnosti od izdavača, određene škole traže određene udžbenike. Kako je sada to regulisano? Pa i ove godine smo imali izjašnjavanje predmetnih nastavnika ili i učitelja koji imaju zakonom o izboru udžbenika i izdavanju udžbenika. Lica koja vrše izbor udžbenika su aktivi predmetnih nastavnika i učitelji. Ove godine smo birali za naredne 4 godine udžbenike 3. razreda, a za 4. razred također smo birali udžbenik
užbenike koje će biti godinu dana, a već sledeće godine ostaće da se potvrdi izbor ili da se promene zavisno od kvaliteta udžbenika, tako da tako je urađeno i u sedmom razredu i u osmom razredu. Da vas podsjetim da smo ranije birali za prvi, drugi, peti i šesti, oni važe za 4 godine, sada izbor udžbenika za 3. razred i za 7. važeće u narednih 4 godine, a 4. i 8. važeće samo godinu dana. Mi smo to završili i već je sad procedura pravljanja kompleta udžbenika i slanje prema ministarstvu. Čuje se školsko zvono, ali nažalost samo za učenike od 1. do 4. razreda zbog aktuelne epidemiološke situacije. Škole su poluprazne. Kako ste vi zadovoljni, kako se trenutno odvija nastava? Učitelji rade svoj posao, učenici pokušavaju da prate nastavu, oni stariji su uglavnom od kuće. Kako ste vi kao direktor škole zadovoljni ovakvim načinom funkcionisanja i rada? Pa, da vam kažem, nisam zadovoljan. Nisam zadovoljan situacijom. Stvarno sam neko pun sete, jer ne mogu da se pomirim sa tim da deca ne dolaze u školu. I pored ove epidemiološke situacije, smatram da naš grad je dosta, dosta bezbedan i da naša deca i roditelji ne treba da baš na takav način budu uskraćeni obrazovanja u potpunosti. Shvatam značaj epidemiološke situacije, da nam je zdravlje na prvom mestu, ali postoje i ovde lekari i krizni štab koji stvarno mogu odgovorno da donose odluke i molio bih, apelujem na vlast da da autonomiju tim kriznim štabovima na lokalu i lekarima da imaju uvid u situaciju da donose odluke. Što se tiče same organizacije rada sa decom koja dolaze u školu, nastavnici, roditelji, ja tu imam samo reći hvala. Apsolutno svi su posvećeni poslu, kao nikad do sad odgovaramo maksimalno situaciji, nastojimo da nadomestimo obrazovanje i sve nedostatke koje su mogu da budu kod dece, i taj sociološki moment i obrazovni i vaspitni. Roditelji su jako, jako opterećeni. Zamislite vi roditelja koji ima 2 deteta u 5. i 6. razredu i mora da radi online sa njima, sa malom decom takođe. Jako je nezgodna situacija, ali kažem vam, ja sam izuzetno zadovoljan organizacijom rada u ovim uslovima i što se tiče nastavnika i učenika, a i odgovornošću roditelja. Direktore, ono što jeste važno u ovoj situaciji kada se ceo svet bori sa epidemijom koronavirusa, svakako jeste i to da smo solidarni i da pomažemo jedni drugima, da li zbog koronavirusa, da li zbog drugih stvari. Nedavno je stigao dopis svim medijima u Pirotu, apel iz vaše škole. Naime, jedna učenica, to jest porodica jedne učenice iz Staničinja, imali su jedan, da kažemo, nesrećan slučaj, zapalila im se kuća, požar. Kako ste i na koji način pokušali da pomognete ovoj porodici? Pa upravo ste, nažalost, desila se ta situacija. Mi smo to saznali od saveta roditelja odeljenja 2-3. Eto, još jednom se pokazala ta naša saradnja sa roditeljima, saradnja roditelja iz škole na pravi način. Oni su signalizirali da treba pomoć nastradaloj porodici. Odmah postoji procedura u školi kako mi reagujemo na takve stvari. Odmah smo sazvali nastavničko veće da razmotrimo, da upoznamo sa zahtevom, inicijativom Saveta roditelja odeljenja 2-3. Nastavničko veće je prihvatilo, odazvalo se, sve ostalo krenulo uobičajenim putem. Tu ste vi bili, mi smo na nastavničkom veću doneli odluku da pružimo podršku toj porodici u novčanim sredstvima. Otvoren je žiro račun koji se nalazi na sajtu naše škole, upoznali javnost preko medija i mogu da budem zadovoljan za sad odazivu. Nisam imao kontakt sa porodicom,
nažalost, neprijatno je, ne mogu baš da kontaktiram, nemam toliko hrabrosti da im šta im je i kako se osjećaju. Preko učitelja sam saznao da su dečica zdravo, hvala Bogu. Nastojat ćemo da im nadomestimo sve šta im treba, što se tiče udžbenika, a i drugih nastavnih sredstava. Sigurno ćemo pokušati još nešto da im pomognemo. Najvažnije je da su ostali živi i zdravi. Verujem da ćemo kao humana lokalna sredina, kao što smo pokazali do sad mnogo puta, da im pomognemo da im život bude bolji. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. U ovom trenutku aktuelan je i upis dece u vrtići predškolske ustanove Čikijova Zmaj koji počinje 1. aprila i traje do 15. aprila. Upis dece u vrtići se ove godine obavlja isključivo elektronskim putem preko usluge e-vrtić na portalu e-uprava. Planirano je da bude upisan isti broj vaspitnih grupa kao prošle godine, a u skladu sa prostornim i kadrovskim kapacitetima ove ustanove. Da čujemo. Za upis dece u celodnevni boravak predviđeno je 37 slobodnih mesta u vrtiću Lane, 15 u vrtiću Bambi, 16 u vrtiću Crvenkapa, 37 u vrtiću Neven i 15 u Prvomajskom Cvetu. Za decu koja su rođena od 1.3.2018. godine do 28.2.2021. godine imamo 120 slobodnih mesta u svim vrtićima. S tim što moram da napomenem da u okviru tog plana, znači za ovaj uzrast, za decu rođenu od 1.3.2018. do 28.2.2019. godine slobodna mesta imamo samo u vrtiću na celodnevnom boravku, u vrtiću Lane i Neven. Za pohađanje skraćenog programa predviđeno je do 125 slobodnih mesta u vrtićima Lane, Neven i Crvenkapa za upis dece rođene od 1.3.2016. do 28.2.2018. godine. Vaspitne grupe pripremnog predškolskog programa biće formirane prema broju prijava, a na osnovu raspoloživih kapaciteta. Već su se roditelji izjašnjavali što se tiče ostanka na celodnevni boravak, znači tu se izjasnilo negde oko 150 roditelja da će deca i sledeće godine pohađati celodnevni boravak u vrtiću, odnosno pripremni predškolski program celodnevni boravak. Tako da, s obzirom na one podatke koje imamo iz matične službe, imamo dece koje će se moći da prijave za pohađanje pripremnog predškolskog programa na poludnevnom boravku u vrtićima Zmaj, Neven i Prvomajski Cvet. Rad svih vrtića prilagođen je aktuelnim uslovima. Svi zaposleni u obavezi su da poštuju propisane epidemiološke mere na sprečavanju širenja koronavirusa. Trijaža je dakle stroga, u vrtiću postoji higijenski plan čišćenja, sve se redovno dezinfikuje, prilagođavamo se i potrebama roditelja i epidemiološkoj, aktualnoj epidemiološkoj situaciji u gradu, u tom smislu što izrađujemo operativne planove. Upis se obavlja elektronskim putem od 1. do 15. aprila preko usluge e-vrtić na portalu e-uprava. Potrebna dokumentacija pribavlja se automatski iz matične knjige rođenih i centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja, dok je za decu iz određenih osetljivih društvenih grupa potrebno da se dostavi dodatna dokumentacija. Sva uputstva u vezi sa postupkom i planom upisa dostupna su na sajtu predškolske ustanove Čikajova Zmaj, kao i na portalu e-uprava. Dodatne informacije građani mogu da potraže pozivom broja telefona predškolske ustanove 010-215-0005 i 062-80-26-301 ili putem maila vrticpirot@gmail.com. U nastavku vesti iz kulture, na konkursu Ministarstva kulture i informisanja Narodna biblioteka Pirot za projekat Zavičajna digitalna kolekcija dobila je pola miliona dinara. Cilj projekta je nabavka nove i vredne opreme za digitalizaciju, odnosno savremenog skenera i novog laptop računara. Prošle godine u ovoj ustanovi kulture počeo je proces prebacivanja i obrade zavičajne građe. Ona je digitalizowana u protekloj deceniji i prezentovana je preko online aplikacije digitalna.nbp.org.rs.
Reč je o ozbiljnoj građi koja se nalazi na serveru Pirotske biblioteki i dostupna je širokom krugu ljudi. Namenjena je studentima i istraživačima, ali i entuzijastima koji žele da saznaju nešto više o našem gradu i pirotskom kraju. Nabavkom nove opreme u znatnoj meri biće olakšana obrada i dodavanje novih digitalnih dokumenata, navode u ovoj ustanovi kulture. Ansambl Das Duo nastupit će u Domu kulture u Pirotu 31. marta. Koncert počinje u 19. sati. Nastupaju soprane Mina Kovač-Marković i pijanistkinja Jelena Minić. Na programu su dela Gustava Malera, Richarda Strausa, Svetlane Savić, Ljubice Marić i drugih. Ulaz je besplatan, a koncert se naravno održava uz puno poštovanje svih preventivnih mera. I salon knjige i grafike će biti održan od 2. do 11. aprila, ali ne u zatvorenom prostoru, već na trgu ispred Doma kulture. Biće otvoren za posetioce od 10 do 20 sati. Prema rečima direktora Doma kulture Miška Ćirića, biće postavljeno 16 štandova, očekuju da učestvuje 12 izdavača. Ćirić dodaje da se nada da će biti organizovane bar dve književne večeri, a da će manifestacija biti zatvorena dodelom sajamskih priznanja. Salon 22. po redu organizuje Dom kulture Pirot uz podršku Narodne biblioteke Pirot, a pod pokroviteljstvom grada Pirota. Kreći sportski blok, počinjemo ga košarkom. U 28. kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Pirota savladali su ekipu Napretka iz Aleksinca rezultatom 102-74 i tako sačuvali nadu da izbore opstanak u eliti. U 28. kolu Košarkaške lige Srbije KK Pirot je savladao Halikea ekipu Napretka iz Aleksinca sa 102-74. Naši košarkaši su od prvog do posljednjeg minuta kontrolisali situaciju na terenu i sasvim zasluženo ostvarili ubedljivu pobedu. Gosti su zbog problema sa koronom u Pirot doputovali sa samo 9 igrača, ali to ne umanjuje trijumf izabranika Filipa Soceka. Najbolji i najefikasniji pojedinac na meču bio je Nikola Đonli sa 24 poena. Vraneš je postigao 17, a Pantić Joyce po 12. Ovom pobedom košarkaški klub Pirot je sačuvao šanse da izbori opstanak u ligi. Kao što je trener u više navrata rekao, ovo je za nas prvo od pet finala. Ostale su nam još dve paklene sedmice, sreda, subota. Od toga su tri utakmice kući, jedno gostujemo Mladosti Zemuna u Zemunu. Čestitao bih mojim momcima na odličnoj igri, na zalaganju i napadu i odbrani. Ispoštovali smo sve što smo dogovorili, što smo trenirali u protekloj nedelji. Jedino u prvom poluvremenu što su gosti, ekipa iz Aleksinca imala 10 skokova u napadu, međutim mi smo to neutralisali. Zadržali smo prednost na poluvremenu, dobro smo otvorili drugo poluvreme i da ne kažem, mirno smo priveli utakmicu kraju. Mirna glava, nema euforije, prvo finale gotovo, idemo dalje. Iskoristili se pametno i činjenicu da su gosti došli sa skraćenim rosterom, ali je sve funkcionisalo od prvog minuta, čini mi se, momci ispoštovali dogovor i stočionici komentar utakmice. Isplatio im se trening, to ja njima stalno govorim. Mirno i idemo dalje, sreda. U posljednje dve nedelje prvenstva naše košarkaše očekuje paklen ritam i čak 4 susreta. U sredu, za ostaloj utakmici 21. kola, dočekuje ekipu Tamiša iz Pančeva. A u 24. kolu prve Lige Srbije Radnički je danas pobedio lidera prvenstva ekipu Radničkog iz Kragujevca rezultatom 1-0. Meč je odlučen autogolom Varjačića u 65. minutu. Posle silovitog udarca Tolića, Beli su imali 100% priliku preko Kukolja, ali nije bilo promjene rezultata. U narednom kolu Radnički gostuje u Beogradu gde se sastaje sa ekipom Žarkova. Mi smo naravno imali direktan prenos, ali evo jednog kratkog isječka da vidite kako je to izgledalo. Da vidimo ovaj korner, mogu li štoperi Radničkog nešto, Dojkić na prvoj stativi, tamo je Ivanović, Aleksa Kostić, Milutinović, to su momci koji mogu da pogode lopta na drugu stativu, za Tolića, gol, autogol, zakucao je loptu u mrežu, samo da vidim da li je to Petrović ili Varjačić, bomba Filipa Tolića i eto, Pirotski Radnički vodi
od 65. minuta sa 1-0. Samo da vidim ko je zatresao sopstvenu mrežu, rekao bih da je to Varjačić. A ukoliko ste propustili direktan prenos, snimak susreta možete pogledati i na našem programu sutra u podne. I dalje o fudbalu govorimo. U 19. kolu zone istok odigran je gradski derbi u kome je Tanas Korajić pobedio Jedinstvo sa 3-0. Junak pobjede bio je dvostruki strelac Nikolić. Tanas Korajić ne da tron u zoni istok. U pirotskom derbiju Topđije su sa 3-0 savladala Jedinstvo i tako sačuvala lidersku poziciju. Kvalitet futbala nije bio na očekivanom nivou. Tanas Korajić je znao da iskoristi greške Jedinstva i zasluženo je slavio. Izjednačena borba vodila se sve do 30. minuta, a onda je posle jednog kornera koji je izveo Matejić, golman Đorđević ispustio loptu, Nikolić je bio na pravom mestu i kaznio tu grešku. Do kraja prvog poluvremena jalovi napadi Jedinstva bez pravih prilika. No malci su najbliži izjednačenju bili u 57. minutu. Luka Filipović je sjajno izveo slobodan udarac. Zatresla se stativa. U 79. minutu sve je odlučeno. Slično kao i kod prvog gola. Slobodan udarac je izveo Matejić. Đorđević kratko odbio loptu, a Nikolić drugi put zatresao mrežu Jedinstva. Do kraja utakmice Tanas Korajić je postigao i treći gol, strelac rezervista Mančić. Treba pohvaliti sve aktere ovog derbija jer je utakmica protekla bez najmanjeg incidenta. Junak pobede svakako je bio dvostruki strelac Nikolić. Da, još na početku smo vidjeli kakav nas rival očekuje i spremili smo se dobro za tu utakmicu. Znali smo da smo se opekli u prvom delu i odigrali nerešeno sa njima. Sada smo namestili glave i dokazali da smo favorit i da držimo čelo na tabeli. Uz pomoć mojih saigrača, naravno, postigao sam dva gola na odbitku i to je to. Evo kako su utakmicu ocenili treneri dva tima. Potpuno zaslužna pobjeda domaćina. Igralo se čvrsto, igralo se tvrdo, ali jednostavno ja nisam mogao da pripremim moji igrače, jer su imali isto van fudbalske neke pritiske. Tokom nedelje neko mora, neko ne mora, ne kažem, zaslužena pobjeda Tanas Karajića, suđenje je bilo perfektno, ali ljudi, ovo je četvrta liga, grupa istog. Toliki pritisak na moje igrače, na upravu i kluba, da je to stvarno katastrofa. Veoma borbena utakmica, rekao bih, pravi derbi. Prvo polovreme nekako nismo bili svoji, nismo mogli da dođemo do naše prepoznatljive pas igre. Iz razloga što moram priznati da je ekipa Jedinstva prvo polovreme odigrala dosta borbeno. Uspevali su da osvojate svaki neki naš napad. Međutim, u drugom polovremenu je, da kažem, sve došlo na svoje. Došli smo, da kažem, ponovno svoje pas igre. Dobro smo se kretali po bokovima i mislim da smo sasvim zasluženo pobedili. Lider prvenstva Tanas Korajić u narednom kolu gostuje u Kladovu gde se saste sa ekipom Brodo Remonta. Jedinstvo u Pirotu dočekuje drugog predstavnika Kladova u ovom takmičenju, ekipu Đerdapa. A minulog vikenda počeo je i prolećni deo prvenstva prve lige istog, grupa B za rukometašice. Jesen je prvak, ženski omladinski rukometni klub Pirot pobedio je u Beloj Palanci Remisijanom 28-27. Minulog vikenda nastavljeno je prvenstvo prve lige istog, grupa B za rukometašice, i odmah na startu sezone sastale su se dve najbolje ekipe. Jesenji prvak, ženski rukometni klub Pirot, i u hali Banjica u Beloj Palanci savladao domaću Remisijanu sa 28-27, poluvreme 15-12. Pirotske gracije opravdale su ulogu favorita, drugi put u sezoni pobedile Belopalančanke i već sada možemo da kažemo osigurale prvo mesto i plasman u baraž za Super B ligu. Derbi je opravdao očekivanje. Bila je to sjajna utakmica sa mnogo preokreta i neizvesnosti. Domaći tim, jači za bivšu rukometašicu Pirota Miljanu Đorđević i golmana Anu Stojanović, silno motivisan je ušao u ovaj susret. Predvođene takođe bivšom rukometašicom Pirota Sonjom Pejčić, zaigrale su sjajnu odbranu od prvog minuta i zadale mnogo problema izabranicima Nine Tošić. Sa druge strane, u standardno dobre sestre Tančić blistale su Jelena Stojanović, Anita Drinić, Ivana Savić i Ivana Ćirić, tako da je rukomet bio na nivou Super B lige. Međutim, sudije su u nastavku dozvolile nešto čvršću igru, domaći tim se u tome bolje snašao, razigrala se Miljana Đorđević, Emilija Blagojević je za kratko vreme postigla 5 golova, pa je domaćin 10 minuta pre kraja utakmice čak prešao i u vođstvo. Ipak u finišu susreta odlučilo iskustvo i kvalitet pirotskih rukometašica, pa je naš tim sasvim zasluženo pobedio sa 28-27.
U pobedničkom timu najefikasnija bila Jelena Stojanović sa 8 golova, Simona Tančić, Anita Drinić i Ivana Ćirić postigle su po 5 golova. Kod remisijane uz već pomenutu Emiliju Blagojević, Sonja Pejčić je postigla 6, Miljana Đorđević i Jovana Živković po 4 gola. Sve u svemu konačna prava utakmica za ženski rukometni klub Pirot i sasvim zaslužena pobeda u derbiju. Jedna fenomenalna predstava, jedna fenomenalna utakmica, da krenemo od toga naravno. Mnogo mi je drago što je stiglo u ovaj kraj, naš pirotski, da imamo tako dve jake ekipe koje se, kao što ste rekli, igra na poslednju loptu. Ovde da je bilo, da smo mi pobedili danas, ne bi bilo nezasluženo. Znači, svaka čast devojkama jednoj i drugoj ekipi, stvarno smo opravdali epitet jednog pirotskog derbija ili kako god ga to krstili. Ponovo, kao i u Pirotu, na jesenas smo izgubili možda danas utakmicu zbog naših grešaka, tehničkih, previše tehničkih grešaka, jer smo mi sve to nadoknadili odbranom koja je funkcionisala kako treba, ali ponovo, te neke tehničke greške su nas koštale ovakvog rezultata. Malo smo ušli pod nekom tenzijom, veruše spremali smo se stvarno cele nedelje, znali smo šta nas očekuje, znali smo i za njihova pojačanja. Ja stvarno čestitam devojkama, taj neki psihički pritisak su uspele da gurnu sa strane i da na kraju eto, dobijemo ovu utakmicu koja je veoma bitna za dalji tok prvenstva. Pogotovo njima, mi imamo svoje zacrtane cilje, to ovim smo to i potvrdili. I kažem, ni malo nismo ni očekivali takvu utakmicu. U narednom kolu u subotu ženski rukometni klub Pirot očekuju Halike ekipu Đerdapa iz Kladova. Susret se igra od 18 sati. Ovo je bio kratak pregled svega onoga što je obeležilo sportski vikend za nama, naravno opširnije večeras od 21 sat u novom izdanju emisije Sportsko srce. Upravo ovom pričom smo i završili današnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Bili smo tu da ispratimo sva dešavanja, naravno kako biste vi bili dobro informisani. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot. Prijatno.